U povodu obilježavanja 150. obljetnice rođenja velikog finskog skladatelja Žana Sibeliusa pod ravnanjem maestra Vilea Matvejefa održan je simfonijski koncert Sibelius Matvejef i Graciani. U prvom dijelu orkestar opere HNK Ivana Plemenitog Zajca izveo je Sibeliusov koncert za violinu i orkestar, a kao solist nastupio je violinski virtuoz Marko Graciani. Bilo je naravno zahtjevno jer je Sibelius jedan od možda 3-4 najteža i najslavnija, najizvođenija violinska koncerta, a zbog jako velike dramatičnosti dijela i na kraju krajeva i virtuoznosti, Sibelius je bio violinist pa je pisao vrlo virtuozno, je težak koncert za izdržat ga, dugo traje, preko pola sata i vrlo je simfoničan, ali evo, ja mislim da smo napravili dobar posao. U drugom dijelu koncerta orkestar opere izvoje drugu simfoniju Žana Sibeliusa. Marko Graciani za Riječki orkestar ima samo riječi hvale. Oni mislim da iz godine u godinu su sve bolji. Isto tako mladi ljudi dolaze, moji kolege s kojima sam čak i studirao neki polako. Zapravo nije polako, ima ih barem jedno 10 mladih ljudi, izvrsnih. Tako da evo, ja sam jako sretan sa tom suradnjom i naravno da se nadam da će se i nastaviti. Marku Gracianiju ovo je druga suradnja sa finskim dirigentom Vileom Matvejefom u Riječkom kazalištu. Lani je bio Prokofjev prvi, ove godine Sibelius. Pa evo, ja sam izuzetno zadovoljan, on je jako mlad i ne dirigira jako dugo, ali ima prekrasne ruke. Dakle, stvarno ima fenomenalnu školu i mi smo to vrlo elegantno, ja mislim, sa orkestrom. Sibelius je još puno kompliciraniji nego Prokofjev, tako da ja sam stvarno zadovoljan. U pripremi je još jedan koncert Marka Gracianija sa Riječkim orkestrom, a pokrovitelj sinoćnjeg bilo je veleposlanstvo Finske u Hrvatskoj.